Predsedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik izjavio je da Republika Srpska ostaje pri ranijem stavu da na njenom prostoru neće biti izgradnje i opremanja migrantskih centara i da je tu poruku preneo visokom predstavniku Evropske unije za spoljnu i bezbednosnu politiku. Na zahtev Jozepa Borela razgovarali smo o pitanjima migranata, a njegovo osnovno interesovanje je bilo zašto nije aktiviran prostor nekadašnje fabrike bira u Bihaću za njihov smeštaj. Naveo sam da to nije u nadležnosti predsjedništva BiH i Republike Srpske jer se bira nalazi u Federaciji BiH koja treba da rešava ovo pitanje, rekao je Dodik. On je ocenio da je migrantska kriza u BiH teška, na ivici humanitarne katastrofe i da oni koji su nadležni to pitanje moraju i da rešavaju. Najavio je da će o tome u toku dana razgovarati sa gradonačelnikom Bihaća Šuhretom Fazlićem. Evropska unija je dala novac za smeštaj migranata posredstvom raznih samostalnih organizacija, a ne posredstvom institucija BiH, Republike Srpske i Federacije BiH, naveo je Dodik i ukazao da postoje indicije o zloupotrebi tih sredstava i da zato ne mogu biti pripisana kao pomoć BiH. Borel jeste tražio, verovatno pod uticajem iz Sarajeva, da se migranti rasporede na čitavoj teritoriji BiH bez obzira na jasan stav Republike Srpske. Insistirao je da se pokušaju obezbediti što humaniji uslovi za smeštaj migranata, sa čim sam saglasan, naveo je Dodik i poručio da Republika Srpska ne želi novčana sredstva za smeštaj migranata, niti će ih primiti.